Opća bolnica Karlovac već tradicionalno obilježava tjedan mozga. Tim povodom tijekom tri dana se održavaju različite aktivnosti. Danas je doktorica Emilija Erdeljac održala predavanje pod nazivom Mozak, glad za kisikom i glukozom, a učenici medicinske škole mjerili su tlak i glukozu u krvi te educirali prisutne o preventivi. Kroz predavanje Mozak, glad za kisikom i glukozom, mozak je predstavljen kao metabolički zahtjevan organ. U slučaju nedostatka glukoze, znači ako im padne razina šećera ispod 2,5 milimola po litri, imamo simptome zapravo nekakve hipoglikemijske krize sa glađu, preznojavanjem, palpitacijama nekakvim, može se javiti agresija. Kako pada razina glukoze niže, mogu se javiti zapravo pravi neurološki ispadi sa nekakvim fokalnim neurološkim ispadom tipa hemipareze, što može imitirati kliničku sliku moždanog udara. Mogu se javiti također i epileptički napadi, znači trzajevi tijela, i može pacijent bolesnik zapasti u komatozno stanje. Za mozak je vrlo opasno da ostane bez kisika. Ako mozak ostaje bez kisika, znači ako nemamo više dovoljno dotoka do mozga, zapravo imamo praktički trenutačan gubitak svijesti nakon 5 do 10 sekundi. Znači najdramatičnija stvar je nekakav srčani zastoj, znači kardijalni rest, nekakvi teški infarkt miokard ili nekakve traume. No u slučaju znači reanimacije uspješne, kada se oporavi funkcija srca i cirkulacije, odnosno disanja i respiracije, za 3 do 5 minuta znači moguće je potpuni oporavak. Sve duže od 5 minuta imamo zapravo irreverzibilno oštećenje mozga, znači ili nekakav trajni intelektualni deficit koji zaostaje, ili nekakav trajni neurološki deficit, ili zapravo nekakvo trajno komatozno stanje, takozvano persistentno vegetativno stanje. U današnje vrijeme moždani udar je sve učestaliji, ne samo kod starije populacije, nego i sve mlađe. Uzrokuje visoki stupanj invaliditeta, a i smrtnosti. Cilj je poraditi zapravo na prevenciji, odnosno znači tu zato se informira javnost i održavaju se edukacije da bi se liječili faktori rizika. Znači treba djelovati na primarnu prevenciju. Neke faktore ne možemo djelovati, recimo imamo dob, na primjer, to ne možemo djelovati, ali možemo djelovati na način prehrane, na fizičku neaktivnost. Možemo liječiti bolesti koje su faktori rizika da dovedu do moždanog udara, recimo liječenje arterijske hipertenzije, liječenje šećerne bolesti, hiperlipidemije, bolesti srca, srčanih aritmija. Tjedan mozga globalna je inicijativa organizacije Dana Alliance for Brain Initiatives za popularizaciju znanja o funkcijama i istraživanju mozga te neuroznanosti. Svrha za održavanja tjedna mozga, da kratko kažem, je informirati javnost o važnosti neuroznanstvenih istraživanja. Dalje, znači, senzibilizirati javnost na problematiku bolesti mozga, proširenost bolesti mozga, velike troškove koje te bolesti rade, da bi se radilo na prevenciji u svrhu smanjenja pobola i komplikacija tih bolesti. Glavne teme ovogodišnjeg tjedna mozga su mozak, glad za kisikom i glukozom, te mozak i umjetna inteligencija. Sutra je na rasporedu predavanje doktora Igora Salopeka o štetnim učincima marihuane na mentalno zdravlje, a u petak tri zanimljiva predavanja koja će održati tri primariusa Ervin Jančić, Goran Arbanas i Vladimir Bauer.